Crna Gora je dosta napredovala u procesu eurointegracije. Kako bi smatrate sada situaciju kada se stopira tog procesa? Crna Gora je napravila odličan napredak na putu evropske integracije. Otvorila je 24 pregovaračka poglavlja i dalje je, bez obzira na Brexit, vrlo zainteresovana da se proces ujedinjenja Evrope nastavi i da se proces integracije zapadno-balkanskih društava u Evropsku uniju nastavi. Mislimo da je to interes ne samo Crne Gore, mislimo da je to interes balkanskih država i da je to jednako interes Evrope. Da bi Evropa bila globalno konkurentna, ona mora biti stabilna i ona mora iskoristiti sve evropske resurse. Dio problema dosadašnje nestabilnosti Evrope je upravo vezan za Zapadni Balkan, a također značajan dio resursa buduće evropske konkurentnosti je na Zapadnom Balkanu. Drago nam je da smo na današnjem sastanku čuli nedvosmislenu podršku da Evropa nastavlja proces proširenja i da drži otvorena vrata za sva zapadno-balkanska društva. Drago nam je također da je Crna Gora ispred ostalih i da će nastaviti da dalje promoviše evropske vrijednosti na prostoru Zapadnog Balkana. Dakle, i danas, bez obzira na Brexit, vidimo perspektivu zapadno-balkanskih društava u Evropskoj uniji i vidimo konkurentnost Evrope kao ujedinjene zajednice. For Reuters in English, please, Prime Minister, are you afraid of the impact of Brexit on the accession process? Bojite li se utjecaja Brexita na vaš proces pristupanja? Naravno, Brexit predstavlja neprijatno iznenađenje za sve one koji su zagovornici punog ujedinjenja Evrope u cilju njene globalne konkurentnosti. Prema tome, Brexit definitivno donosi neke nove elemente koje treba sagledati u ukupnoj evropskoj politici, time i politici Zapadnog Balkana i politici svake od naših država na Zapadnom Balkanu. Ne plašim se da će to dovesti do zaustavljanja procesa ujedinjenja Evrope. Zaista mislim da bez obzira na potrebu, definitivnu potrebu preispitivanja određenih evropskih politika, uključujući i politiku proširenja. Dakle, mislim da nema nikakve dileme da vizija Ujedinjene Evrope ostaje kao superiorna vizija. I mislim da ono čime se treba baviti to je određene prepravke u arhitekturi Evropske unije, u aktualnoj evropskoj politici, ali ne mislim da treba dozvoliti da se zagubi vizija. Vizija Ujedinjene Evrope je superiorna, nju treba sačuvati i treba nastaviti taj proces. Nisam kazao da su šanse veće i bolje, ali mislim da su realne šanse da se nastavi proces ujedinjenja Evrope. Dakle, svjedoci smo da je Brexit donio izvjesnu dozu iznenađenja i svakako neprijatne okolnosti za sve one koji su zagovornici punog ujedinjenja Evrope u cilju njene konkurentnosti, ali kazao sam da ne mislim ni da Brexit može da dovede u pitanje viziju Ujedinjene Evrope. Preciznije, njenu superiornost, njenu neophodnost ukoliko Evropa pretenduje da zadrži svoju globalnu konkurentnost. Dakle, Brexit jeste razlog za ozbiljno preispitivanje evropske politike, jeste Brexit i sve što je prethodilo Brexitu poslednjih nekoliko godina, jeste razlog za ozbiljno preispitivanje aktuelne evropske arhitekture, ali to ne znači da je to razlog za poništavanje vizije. Vizija Ujedinjene Evrope je superiorna i ja sam duboko ubijeđen da će misleći ljudi, prije svega u Evropskoj uniji, uspjeti da povuku prave poteze koji će konsolidovati ideju Ujedinjene Evrope i nastaviti proces ujedinjenja prije svega na Zapadnom Balkanu, jer su ta zapadno-balkanska društva zapravo vrlo okrenuta Evropi i možda po prvi put u svojoj istoriji tako homogena u sagledavanju onoga što je zajednička budućnost. Bojite li se da će Brexit usporiti proces integracije Zapadnog Balkana? Ja ne gledam na Brexit kao na izolovan događaj. Brexit je zapravo jedan od događaja u nizu koji upućuju na potrebu ozbiljnog preispitivanja aktuelne evropske arhitekture i konsolidacije evropske politike.
i prije Brexita financijske i ekonomske krize u Evropi i u brojnim europskim državama su ozbiljno uputile na određene pukotine u europskoj politici. Brexit je, čini mi se, dao samo dodatan razlog za ozbiljno preispitivanje i konsolidaciju. Dakle, moguće je da faza konsolidacije unekoliko i uspori proces proširenja, ali u Crnoj Gori zaista ne očajavamo zbog toga. But in Montenegro we do not despair over it. Iz vrlo jednostavnog razloga. Due to a very simple reason. Zato što naš osnovni cilj nije da što prije, pa makar i nespremni, budemo članice Europske unije. Mi veliku nadu polažemo u proces pristupanja Europskoj uniji. U tom procesu jako puno učimo, usvajamo neke nove procedure, implementiramo i dostižemo nove standarde. Dakle, u tom procesu iz dana u dan, iz godine u godinu, u Crnoj Gori se živi evropskije nego ranije. A to za nas nije manje važno od samog dana učlanjenja. Znači, drugim riječima, poruka za Crnu Goru i za ostatak Balkana jeste ne treba paničiti. Da, apsolutno ne treba paničiti. Absolutely no need for panic. Mi mislimo da treba nastaviti proces. We think that we should continue the process. Da taj proces treba voditi jako pažljivo i da kažem imati u vidu svijest da je to suštinski proces emancipacije i evropeizacije zapadno-balkanskih društava i ne samo kao Balkanci, nego kao Evropljani. And not only as people from the Balkans, but also as Europeans. Mislimo da je ideja ujedinjene Europe superiorna zbog potrebe njene globalne konkurentnosti.